Djokanović i 1-0 za Partizan. Uleski i 1-1. Dva gola iz 11 teraca. Kuleski i Omerović. Ponovo snažno, snažan udarac levom nogom i 1-0 za Radnički. Jokanović i Željko Tadić. Sada je prevario Tadića, 1-1. Petković. Snažno i promašaj. Ostaje 1-1. Mijatović. Snažno i Partizan vodi sa 2-1. Kostić i brani Umerović. Vorkapić i Tadić. Precizno, neodbranjivo, 3-1 za Partizan. Gavrilović i Omerović. Precizno, 3-2. Miletić. I neverovatno kako je šutirao Miletić. Kao da je gađao semafor. Ostaje 3-2. Petrović. I ništa. Ostaje 3-2 za Partizan. Prema tome, treći promašaj igrača.